Kozara je željezničar u aktuelnom prvaku BiH bila ravnopravan protivnik samo u prvom poluvremenu. U nastavku meča poslije dvije izmjene na poluvremenu, željezničar je zaigrao znatno bolje i u 50. minutu Vernes Selimović dovodi goste u zasluženo vodstvo. Samo 5 minuta kasnije Armin Hodžić postavlja konačnih 0:2 i obezbjeđuje plasman željezničaru u osminu finala fudbalskog kupa BiH. Pa da smo mi imali jedan težak otpor, jednu kvalitetnu ekipu pred nas, mi smo dali maksimum. Igrači su maksimum dali da dođu do ovoj pobjede. Mislim da smo se pokazali danas u Gradiškoj publici u korektnoj utakmici i mislim da smo odradili posao pošteno u ovom momentu koliko smo mogli. U 4. minutu prvog poluvremena meč je bio prekinut 8 minuta zbog sukoba navijača gostujuće ekipe na tribinama sa pripadnicima policije.